Dobar dan, poštovani gledalci i sportski pozdrav. Dobrodošli slikom na gradski stadion u Kraljevu, gde će se danas u okviru 33. kola Prve lige Srbije sastati Sloga iz Kraljeva i Beogradski Grafičar. Gosti su blagi favoriti u ovom susretu, pošto se Grafičar nalazi na 8. poziciji na tabeli uz 45 osvojenih bodova. Ekipa iz Beograda ima 11 pobjeda, 12 nerešenih rezultata i 9 poraza ovih sezona. Sloga iz Kraljeva u nešto nepovoljnijoj situaciji nalaze se na 18. poziciji na tabeli, zauzimaju poslednju poziciju sa 26 osvojenih bodova. Kraljevčani imaju 5 pobjeda, 11 nerešenih rezultata i 16 poraza. Glavni arbitar na ovom meču biće Dušan Miladinović, a pomagaće mu Nemanja Todorović i Aleksandar Marjanović, četvrti sudija Ivan Nikotić. Što se tiče sastava Sloge, na golu se nalazi Nemanja Andrijanić, trojica štopera danas činit će Nemanja Zlatković, Dragan Vukutić, Aleksandar Markiš. U veznom redu nastupaće Dušan Mijić i Jario Adama, na desnom boku igraće Nikola Petković, Željko Žerađanin, a u samom napadu biće Viktor Ramos i Aleksa Mrća. Kada je u pitanju sastav Grafičara, na golu se nalazi mladi Ivan Guteša, kome je ovo drugi nastup u sezoni. Takođe, Boško Đurovski se odlučio za formaciju sa trojicom igrača u poslednjoj liniji koji će činiti Aleksa Damjanac, Matija Mrkela, Andrej Đurić. Uz desnu aut liniju igraće Aleksandar Todorovski, uz levu Preslav Petrov. Dvojica veznih fudbalera biće Aleksa Matić i Nikola Stanković, dok će u napadu biti Borisa Burmaz, Marko Lazitić i Ilija Babić. Idealni vremenski uslovi u Kraljevu. Nadam se da ćemo gledati zanimljivu fudbalsku predstavu. Čekamo da sudija da znak za početak utakmice. Ono što je zanimljivo jeste da Sloga je neporažena na svom stadionu od 19. septembra 2020. godine, čemu svedoči 16 nerešenih rezultata koji su Kraljevčani zabeležili ove sezone. Lopta je kod Matića. Da zagubi loptu Matić. Nema faula, pušta prednost sudija. Dobro blokira ovo Petrov, ispucava loptu daleko od svog gola. Dobar potez Burmaza, izborio je faul za svoju ekipu. Danas Matija Mrkela, kapitan Grafičara na ovom susretu. Sa druge strane, kapitan Sloge Aleksandar Gojkov. Dobar potez Petrova. Mrkela. Dodaje do Đurića. Todorovski pa Matić. Strpljivo grade igru fudbaleri Sloge u uvodnim minutima meča. Ponovo Matija Mrkela organizuje napad Grafičara iz zadnje linije. Damjanac do Petrova. Pokušao je Matić da nađe Babića na desnom boku. Babić ubacio loptu u 16-terac. Bori se tamo Burmaz. Uspeo domaćin da se odbrani. Izdržao je Matić ovaj duel. Petrov. Slab centaršut Petrova. Izbacio je ovo Adama. Svira faul, ovde glavni arbitar na ovom meču, Dušan Miladinović. Aleksa Mrđa je izborio faul za svoju ekipu. Dobar u skoku Damjanac.
Dobro napad Sloge po levom boku, centrošut na mjestu Mrkela. Više prilika sada grafičar povede kontranapad. Todorovski. Dobro dodavanje do Babića. Babić šutira. Uspjeli su da se odbrane fudbaleri Sloge. Sada dobro reaguje Petrov. Biće aut za grafičar. Pardon, za Slogu. Mijić vraća loptu u igru. Više prostora za Žerađanina. Šutira Žerađanin. Nije ovo izgledalo loše, ali siguran Ivan Guteša. U prošlom kolu mladi Ivan Guteša je zabeležio svoj debitanski nastup u seniorskom fudbalu. Iako je primio pogodak, bio je na vrhunskom nivou. Siguran za sada i na ovom meču. Prepušta Adama izvođenje auta Aleksandru Gojkoviću. Lopta ka Mijiću. Nije uspeo ovaj povratni pas desnog beka Kraljevačke Sloge. Mrkela mirno do Guteše. Burmaz. Dobar u skoku Markiš. Traži Adama pravo rješenje. Odlaže loptu do Vukutića. Mali problemi za Andrijanića kod ovog ispucavanja, ali uspjeli su njegovi saigrači da se snađu. Sada više prostora. Loptu vuče Petković. Mijić centrira. Dobra šansa. Nije dobro reagovao Mrđe u ovoj situaciji. Sada više prostora za Matića da povede kontranapad. Otvara mu se Babić. Babić 1-1 sa Vukutićem. Dobar je u ovim prodorima Babić i biće faul na samoj ivici kaznenog prostora. Odlično je prošao Babić. Neoprezan je bio Vukutić u ovoj situaciji. I kada se lopta direktno ubaci u kazneni prostor. Izuzetno opasan Ilija Babić u ovim situacijama kada mu se ostavi previše prostora i kada je licem okrenut golu. Prilazi Nikola Stanković da izvede ovaj prekid. U prošlom kolu upravo iz slične pozicije je Marong postigao pogodak za grafičar. Vidjet ćemo da li će Stanković direktno šutirati na gol iz ove pozicije ili će pokušati da pronađe tamo nekog od fudbalera u belim dresovima. Stanković centrira, Adama izbacuje ovu loptu glavom. Gradi se Lazetić. Još jedan centaršut, lopta ka Mrkeli. Mrkela odlože za Stankovića. Stanković. Bilo je veoma opasno ovo. Dobar pokušaj Nikole Stankovića. Dobro se snašao i Mrkela na poziciji napadača u ovoj situaciji. Prva šansa za grafičar na ovom meču. Ispucat će ovu loptu Nemanja Andrijanić. Samo 21 godinu ima golman Kraljevačke Sloge. 23 utakmice je branio tokom ove sezone, na 8 utakmica nije primio ni jedan pogodak. Adama traži tamo Mrđu, ali lopta dolazi do Petrova. Petrov ka Burmazu. Daleko je Burmaz od ove lopte. Vukutić brži. Sada Petrov do Stankovića. Uspio je Nikola Stanković da osvoji ovaj duel. Mirno odlože loptu do Todorovskog.
Prelazi Matić na igru. Ponovo lopta kod Matića. Todorovski, otvara mu se Lazetić. Veoma brz Marko Lazetić. Nije uspeo da probije pored dva igrača Sloge. Dobar potez Gojkovića, zatim Adama lepo menja stranu do Mića. Mrđa, nastavlja Mrđa, Mića, dobar napad Sloge, Mić ulazi u kazneni prostor, Damjanac pored njega, projekt centaršut Mića, dobro se to i zatvorio Todorovski na drugoj stativi, sada više prostora za njega. Petrov, Babić, odlaže do Stankovića, prišao je Burmaz na igru, izuzetnu kontrolu lopti ima Borisa Burmaz. Sada mali problemi za Stankovića, ali lepo je video na levoj strani Petrova. Mali problemi sa prijemom i kod Petrova, ali traži Petrov ruku ovde. Vratio se Mrđa da pomogne u odbrani. Matić. Traži poziciju za udarac Babić. Odlože do Stankovića. Stanković iz prve. Odličan udarac Nikole Stankovića, ali je bez većih problema za Andrijanića. Pravi prekršaj ovde Žerađanin nad Damjancem. Brzo su izvoli ovi fudbaleri u belim dresovima. Sada svi fudbaleri osim Ivane Gutjoše na polovini Sloge. Adama. Petrović vraća do Vukotića. Prelazi ponovo Adama na igru. Pritiska ga Burmaz. Sada tamo i u pritisak izlazi Lazetić, ali uspeli su fudbaleri Sloge da izađu iz ovog pritiska. Gojković do Žerađanina. Odličan Nikola Stanković u defanzivi. Ostavlja loptu Todorovskom. Todorovski, njegov dobar potez. Lazetić. Malo lopta iza leđa za Babića. Nije uspeo ovo da prihvati Ilija Babić. Šteta, ovo je bila dobra prilika za grafičar. Uspeo je Mrđa da prihvati ovu loptu. Dobro dodavanje Mrđe, velika prilika za Slogu. Zlatković ubacuje i 1:0 za Slogu. 1:0 za Slogu, strelac Željko Žerađanin. Odlično je Mrđa prihvatio loptu na sredini terena, a onda odlično dodavanjem pronašao Zlatkovića. Dobro ubacivanje u 16-terac, pomalo uspavana odbrana grafičara u ovom trenutku. Željko Žerađanin postiže svoj 5. gol ove sezone. Najbolji strelac kraljevačke Sloge. Dvanaesti minut utakmice, Sloga dolazi do prednosti. Kao što sam rekao, fudbaleri Sloge neporaženi na svom terenu od 19. septembra 2020. godine. Neće biti lako grafičaru. Sigurno vidjet ćemo kako će reagovati fudbaleri u belim dresovima. Pretio je grafičar 2 puta preko Stankovića. Vidjet ćemo da li će odgovoriti odmah u narednim minutima utakmice. Damjanac. Dobro postavljeni fudbaleri Sloge u ovom trenutku. Todorovski. Strpljivo grade fudbaleri i grafičara ovaj napad. Mrkela.
Više prostora za Đurića da unese loptu u igru. Odlično je pronašao Babića, Babić povratan pas, Matić. Malo je teren učinio u ovoj situaciji. Vukutić na mestu, aut za Grafičar. Stanković. Mrkela pa Đurić. Traži od svojih saigrača da priđu Mate Mrkela. Todorovski do Burmaza. Uspeo je Burmaz da dobije ovaj duel. Burmaz šutira. Ponovo preti Grafičar. Nije ovo bilo najpreciznije, ali još jedan udarac ka golu Andrijanića. Adama. Petković pa Mić. Pritiska Babić Andrijanića koji je primoran da izbaci loptu daleko od svog gola. Mrkela dobar u skoku. Dobra korekcija i Todorovskog. Ne želi da rizikuje mladi Ivan Gutjoša, šalje loptu daleko od svog gola. Sada mali problemi za Vukutića. Srećom Gojković na pravom mestu. Sada Andrijanić. Koliko je rizikovao mladi Andrijanić ovim potezom, koliko mu se isplatilo. Bio je veoma blizu Borisa Burmaz da mu oduzme loptu, sada već na drugoj strani. Mrkela se ponovo dobro gradi, više prostora za Mića. Centrošut Mića, dobra reakcija Mrkele i dalje traje napad Sloge. Mrkela šutira. Dobar šut Mrkele, ali neprecizan. Nije imao potrebe da interveniše Ivan Gutjoša. Traži od svojih fudbalera da izađe u mladi Ivan Gutjoša. Dobar skok Adame, bit će aut za Grafičar. Odmah po loptu prilazi Aleksandar Todorovski. Stanković unosi loptu u sredinu, pomerio loptu, nespretan start Adame. Ponovo prilika da se lopta direktno ubaci u kazneni prostor Sloge. Stanković će ponovo izvesti ovaj prekid. Sada tu prilazi i Burmaz, izgleda da će on izvesti slobodan udarac. Grafičar ima dobre skakače, tu su Mrkela, Đurić, Damjanac. Tu je iskusni Petrov, također može dobro da skoči. Burmaz, dobar centaršut, lopta ka Đuriću. Zakačio ovu loptu Andri Đurić, ali nije uspeo sigurno da je skrene na željeni način. Još jedna prilika Grafičara. Ne žuri sada mladi Nemanja Andrijanić. Nije uspeo da pronađe Gojkovića. Ponovo tamo na desnom boku kombinuju Todorovski i Stanković. Iskusni Todorovski ima 37 godina. Jedan od najstarijih fudbalera, Grafičara. Zasigurno da svojim iskustvom uliva poverenje u defanzivnoj liniji beogradskog tima. Ispucava loptu Adama u aut. Lazetić. Dobar njegov potez. Traži poziciju za udarac Lazetić. Petrov. Traži podršku Petrov, odlučio se za prodor. Uspeo je da centrira od svega korner za Grafičar. Loša sada reakcija Adame. Sve bliže golu fudbaleri Grafičara.
mladi Nikola Stanković, jedan od najstandardnijih fudbalera, grafičara u ovoj sezoni. U oktobru je već priključen prvom timu. Odlične partije pruža na poziciji defanzivnog veznog. Uspeli su gosti da se odbrane. Sada prilika za kontranapad. Petković do Viktora Amosa, međutim nije stiglo ovo dodavanje do napadača Sloge. Matić. Todorovski do Stankovića. Lopta iza leđa Petrovu, bit će aut za Slogu. Ne žuri sada Dušan Mijić sa izvođenjem ovog auta. Fudbaleri Slogi imaju prednost, sigurno im odgovara ovaj rezultat. Lopta ka Mrđi, dobar u skoku Damjanac, dobra komunikacija fudbalera grafičara Babić, odlična kontrola lopta Babića, koristio je Mić ruke u ovoj situaciji, brzo izvodi Matić. Đurić ponovo do Stankovića. Todorovski. Đurić do Damjanca. Lopta ka Stankoviću. Dobro interveniše. Dalje lopta u posjedu grafičara. Lepo je Babić video Todorovskog na desnom boku. Centrošut Todorovskog ka Burmazu. Burmaz! Odlično je skočio Borisa Burmaz, ali ponovo na mesto Nemanja Andrijanić. Nije ovo bio toliko oštar centaršut, pa nije bilo ni jačine u udarcu Borisa Burmaza. Međutim, pokazao je koliko je opasan kada lopta dolazi u kazneni prostor. Ima veoma dobar skok. Mić ka Mrđi. Svira prekršaj nad Dušanom Mićem. Pustio je prednost Dušan Miladinović, ali nakon što je Mrđi izgubio loptu, sudija je vratio prekršaj na prvobitno mesto. Vukutić do Petkovića. Markiš. Traži mladi Ivan Gutiša, njegovi saigrači da izađu, sada greška Andrijanića, Lazetić, više prostora za njega, Lazetić, pobegla mu je lopta, dobro reaguje Markiš, ali Stanković ponovo oduzima loptu. Todorovski pokušaj da centra, dobar blok Gojkovića i dalje Todorovski. Centrošut levom nogom, nije ovo bilo veoma teško za Nemanju Andrijanića. Lopta ka Mrđi, koji odlično skače. Sada ruke u ovoj situaciji koristio Andri Đurić, bit će prekršaj za Slogu. Veoma je nezgodno kada je Mrđa okrenut leđima protivničkom golu, kada se zagradi, veoma visok i snažan napadač. Zlatković će centrirati, tu je i Gojković. Ipak prepušta loptu Zlatkoviću. Zlatković, dobar centaršut, Damjanac na mestu. Lopta do Mića, blokira ovo Petrov. Pomaže mu Damjanac da ispuca loptu skroz na drugu polovinu, gde je Vukutić.
Mrđa i Mrkela. Ovoga puta Mrkela odnosi pobedu u ovom vazdušnom duelu, ali lopta u posjedu kraljevačke Sloge. Mić ka Mrđi, ovoga puta previsoka lopta za Aleksu Mrđu. Započinje grafičar napad iz poslednje linije. Mrkela. Damjanac. Traže loptu preko zadnje linije Ilija Babić. Nesporazum njega i Damjanca. A onda i pravi prekršaj Damjanac. Vukotić. Tražio je Amosa, ali dobar u skoku Đurić, sada Petrov. Mali problemi za Matića ovde, Petković mu oduzima loptu, Petković, dobra njegova kontrola lopte. Adama, Žerađanin, centra Žerađanin, ali Damjanac na mestu. Adama, Boris Stanković oduzima loptu, nije mogao protiv 3 fudbalera. Nikola Stanković, sada mu Todorovski pokaže, koristio je Gojković ruke, biće faul za grafičar. Izvodi ovo Đurić, Damjanac do Petrova. Petrov traži Burmaza, dobar prijem lopte Burmaza. Brže od Markiša, Burmaz centrira, Gojković izbacuje ovu loptu. Bori se Babić, traže ruku i biće 11-terac za grafičar. Biće 11-terac za grafičar, nespretno je ovde rukom igrao Mić. Intervenisao je Gojković, lopta je došla do Babića u duelu protiv Mića. Desni bek kraljevačke Sloge zakačio loptu rukom, a glavni arbitar Dušan Miladinović nije imao dileme i pokazuje na belu tačku. Vidjet ćemo ko će preuzeti odgovornost izvođenja 11-terca. Loptu je uzeo Borisa Burmaz. Sedam golova za Borisa Burmaza ove sezone. Vidjet ćemo da li će upisati i 8. Trenutno najbolji strelac grafičara. Burmaz i Andrijanić, Burmaz i 1-1. 1-1 za ekipu grafičara. Nije pogodio stranu Nemanja Andrijanić. Oštar udarac Borisova Burmaza. 1-1. ...26. minut utakmice, grafičar izjednačuje rezultat. Strelac Borisa Burmaz. Sigurno da sada neće biti lako domaćim fudbalerima. Imali su prednost. Sigurno da će fudbaleri grafičara nakon ovog gola krenuti još jače u nameri da eventualno preokrenu rezultat do kraja prvog poluvremena. Sada Stanković dobro oduzima loptu. Odlična kontrola lopte Stankovića, oštar start Gojkovića. Nema žutog kartona. Još jednom odličan u defanzivi Nikola Stanković. Đurić. Matić do Mrkele. Damjanac. Damjanac. Sada je lopta nezgodno u glavu pogodila Iliju Babića. Prekida Dušan Miladinović igru. Ipak neće biti potrebe da se ukaže lekarska pomoć mladom Iliji Babiću. Ilija Babić, rođen 3. augusta 2002. godine u Novom Sadu. Bio je u onoj generaciji omladinaca Crvene zvezde koja je pod vodstvom Slaboljuba Đorđevića osvojila titulu
prvaka Srbije u omladinskoj ligi. Također ista ta generacija igrala u 16. finala omladinske lige šampiona. Veoma dobar i kvalitetan fudbaler Ilija Babić. Dobar u skoku Petrov. Vukotić ne želi da rizikuje, ispuca loptu daleko od svog gola. Sada Mrkela pravovremeno izlazi i oduzima ovu loptu i dalje ide Matej Mrkela. Šutira Mrkela. Činilo se da je mogao da krene još prema golu Matej Mrkela. Odlučio se za udarac. Nije imao potrebe da interveniše Nemanja Andrijanić. Lopta ponovo na Mrđu, ovoga puta bolje u skoku od Mrkele, ali ispravlja to sve Đurić. Petković. Nije ova lopta s lige do Zlatkovića, dobro je to zatvorio Todorovski, ali uzimaju fudbaleri Sloge ponovo loptu u svoj posjed. Žarađeni do Zlatkovića, Zlatković centira, Todorovski na mjestu, traže igranje rukom, fudbaleri Sloge, ne oglašava se glavni arbitar, lopta ka Burmazu, tu je Lazetić, priključuje se i Babić u napad. Nema faula ovdje nad Borisavom Burmazom koji je ostao na travi. Petković odlože loptu do Adame, dobar njegov potez. Markiš. Bez većih problema za Petrova. Mić do Vukotića. Dobar skok u Stanković. Burmas uspio da prihvati ovu loptu, odlože do Stankovića. Lepo je video Babića na levom boku. Ilija Babić opasan u situacijama 1-1. Babić. Babić šutira. Odličan šut Ilije Babića. Lopta je prošla tik preko pečke, gola Sloge. Ponovo opasan napad grafičara. Ponovo Andrijanić tamo traži Mrđu. Dobar u skoku Aleksa Mrđa, ali odlični fudbaleri grafičara u korekciji, konkretno Damjanac u ovoj situaciji. Koristio je Mić ruke u ovoj situaciji. Babić veoma dobar na terenu, izborio još jedan prekršaj za svoj tim. Sada Dušan Miladinović u razgovoru sa Dušanom Mićem. Dajemo poslednje upozorenje pre žuti karton, ne, ipak žuti karton za Dušana Mića zbog prigovora. Petrov. Damjanac do Mrkele. Izlazi u pritisak Mrđa, ali nema podršku od saigrača. Matić. Prišao na igru Burmaz. Bori se Matić, ali Burmaz pokazuje odličnu kontrolu lopte, ali dobar start i Vukotića. Petrov šutira. Šutira Petrov sa velike udaljenosti. Lopta je zakačila nekog na putu ka golu Andrijanića. Nije imao mladi golman problema sa intervencijom. Petrov dobar u skoku. Dobar potez Mića. Mrđa, ponovo Mić. Ide u gol Mić. Da li će šutirati Mić? Nije imao previše snage za udarac u ovoj situaciji Mić. Biće korner. Uradio je gotovo sve sam. Desni bek Sloge.
Biće drugi udarac iz ugla za slogu. Žarađanin će izvesti ovaj prekid. Žarađanin ide ovo direktno na go, ali Ivan Guteša na mestu. Nema nikog od fudbalera u belim dresovima na polovini sloge. Damjanac lepo je primetio Lazetića na levom boku. Više prostora za njega. Dobro dodavanje ka Babiću. Babić. Primetio utrčavanje Burmaza, ali na mestu Nemanja Andrijanić. Bez rešenja Andrijanić. Dobro skok u Damjanac, nadvisio je Mrđu. Petković. Mić. Žerađanin. Uspeo je da prođe Damjanca, Žerađanin. Oštar centaršut. Nije bilo nikog od fudbalera u tamno-plavim dresovima u petercu. Grafičara. Od svega samo aut za grafičara. Prelezi Stanković na igru. Ispucava ovu loptu u aut Đurić. Adama. Petković. Ubacuje se po desnom boku Mić. Dobar centaršut Mića. Velika gužva okazala na prostoru grafičara. Uspeli su gosti da se odbrane. Burmaz. Todorovski do Matića. Petrov. Pas uz liniju za Babića. Babić u delu sa Vukotićem. Ostao je da leži na travi mladi Ilija Babić. Biće udarac iz ugla za grafičar. I dalje na zemlji mladi Ilija Babić. Pridigao se na noge. Izgleda će biti sve u redu sa njim. Stanković na prvu stativu na mestu Zlatković. Burmaz i Markiš u skoku, sada više prostora za Stankovića. Čini se da mu zasmetao Burmaz u ovoj situaciji. Sada Todorovski ka Lazetiću. Bila je ovo preka lopta za Marka Lazetića. Dobra kretna krenulog napadača grafičara, ali prejak centaršut. Dobro skoku Damjanac. Stanković. Brži od Adame. Sada Burmaz. Zastao je Burmaz, odlaže loptu do Đurića. Mogao je da bude ozbiljniji napad grafičara. Todorovski lepo je primetio Burmaza. Burmaz odlaže do Lazetića. Stanković šutira iz prve. Blokira ovo Markiš. U ofsajd poziciji Borisa Burmaz.
Ponovo šut Nikole Stankovića sa distance, ovoga puta dobar blok Markiša. Nije stigao Žerađanin do ove lopte, dobra akcija Damjanca, sada koristi ruke Žerađanin, pravi faul. Damjanac, Matić, sada dobar pritisak i Petkovića. Petko ka Babiću, ali Mijić dobar u skoku. Mrkela ispucava, ali samo do Adame, sada nekoliko nekontrolisanih dodavanja na obe strane. Bori se Amos, pravi faul nad Todorovskim. Iskusan je veoma Aleksandar Todorovski. Nije mu bilo teško da se postavi, da izbori faul za svoj tim. Sada Petković ponovo dobar u defensivnim zadacima, ali Mrkela nema prolaza pored Matije Mrkele, traži Lazetića. Lazetić sigurno brže u Gojkovića. Lazetić šutira, brani Andrijanić, pušta loptu u korner Borisa Burmaz. Ponovo preti grafičar. Ovoga puta Petrov izvodi udarac iz ugla. Petrov signalizira drugi pomoćni sudija Aleksandar Marjanović da je lopta u letu napustila teren. Biće gol out za ekipu Sloge. U prethodnom kolu Sloga je poražena minimalnim rezultatom od Radničkog i Sremske Mitrovice, dok je grafičar igrao 1-1 na svom terenu protiv Dubočice. Jedini gol za grafičar na tom susretu postigao je Marong. Danas strelac za grafičar Borisa Burmaz iz 11. u 26. minutu. Sada traži glavni arbitar da se lopta vrati na mesto izvođenja. Gojković, lopta ka Miću, dobar u skoku Petrov. Veoma ofenzivan Dušan Mijić na današnjoj utakmici. Pojačao je kraljevačku Slogu u zimskom prelaznom roku iz Trajale, stigao u redove kraljevačke Sloge. 11 nastupa je zabeležio u prolećnom delu sezone. Sada dobar pas Mrkele ka Burmazu. Burmaz i Markiš u duelu, ali Markiš, pravovremeni start Markiša. Odlično dodavanje Mrkele, ali uspeli su domaći fudbaleri da otklone opasnost, konkretno Markiš. Burmaz centrira ka Lazetiću, čak trojica fudbalera oko Marka Lazetića. Adama ispucava loptu daleko od svog gola ka Mrđi. Petrov. Prilazi Burmaz na igru, Vukotić dobar u skoku. Spušta loptu Matić. Dobra kombinacija njega i Petrova. Stanković. Pravi faul Viktor Amos. U pravom trenutku pomerio loptu Nikola Stanković. Kasnio je u ovoj situaciji Viktor Amos, bit će novi prekršaj za ekipu grafičara.
Kao što sam rekao, najbolji skakač u grafičaru, Mrkela, Đurić, Damjanac, tu i Petrov. Sigurno da fudbaleri u belim dresovima traže ovakve situacije. Stanković, Zlatković dobar u skoku, sada više prostora za Amosa, ali Đurić uspeva da mu oduzme loptu, međutim i dalje ona u posjedi fudbalera Sloge. Sada faul Đurića, ljuti se Đurić zbog ove odluke Dušana Miladinovića. Smatra da je ovo bila duel igra. Sada više prostora za Zlatkovića, njegov centar šut na drugu stativu ka Miću, ali Petrov još jedno dobro u skoku. Vratit će loptu u igru Dušan Mić. Prilazimo Adama na igru. Vratio se Burmaz da pomogne defenzivi i napravio prekršaj. Sportski pozdrav Adame i Burmaza. Prilazi Nemanja Zlatković da izvede ovaj prekid. Iskusni Nemanja Zlatković, 32 godine, ima ovaj levi bek Sloge. Zlatković, dobar centrošut, krenuo je tamo i Guteša. Biće udarac iz ugla za ekipu Sloge. Žarađen je tamo kod korner zastavice. Kada on izvodi prekid, lopta ide ulaznom putanjom ka golu Guteša. Vidimo veliku gužvu na liniji gola. Žarađanin na drugu stativu. Preletela je ova lopta sve igrače u 16-tercu, a u ovom trenutku glavni arbitar Dušan Miladinović je označio kraj prvog poluvremena. Sloga grafičar 1-1. Prvo je Željko Žarađanin doveo domaći tim u prednost golom u 11. minutu, a rezultat je poravnao Borisav Burmaz u 26. minutu udarcem sa bele tačke. Sledi nam 15-minutna pauza, pa se vidimo u drugom poluvremenu. Prijatno.
godine grafičar u ovoj sezoni 4 pobjede u gostima. Uskoro očekujemo početak drugog poluvremena. Nema izmena u oba tima. Sastav sloge u drugi 45 minuta bi trebao da izgleda ovako: na golu Nemanja Andrijanić, trojica štopera Dragan Vukutić, Aleksa Markiš i Aleksandar Gojković. Uz levu out liniju igraće Nemanja Zlatković, uz desnu Dušan Mijić. Tu su zadnji vezni Adama Jariju, zatim Dušan Mijić, Nikola Petković, Željko Žarađanin i u napadu Viktor Amos i Aleksa Mrđ. Sastav grafičara: na golu Ivan Guteša, trojica štopera Aleksa Damjanac, Matija Mrkela, Andri Đurić. Uz desnu out liniju igraće Aleksandar Todorovski, uz levu Preslav Petrov, dvojica veznih Aleksa Matić i Nikola Stanković. U napadu Borisa Burmaz, Marko Lazetić i Ilija Babić. Lopta u drugom poluvremenu pripada ekipi grafičara. Uglavnom, prvi 45 minuta napade je započeo Matija Mrkela, koji je iznosio loptu, proigravao saigrače u napadu. Lopta dolazi do Babića. Ponovo Matija Mrkela. Đurić do Todorovskog. Pas ka Burmazu, ali Gojković na mestu. Boris je Todorovski. Tu je Željko Žarađanin. Koristio je ruke iskusni Todorovski u ovoj situaciji. Prekršaj nad Željkom Žarađaninom. Željko Žarađanin, najbolji strelac Sloge iz Kraljeva u ovoj sezoni. 5 pogodaka je postigao. I dalje na listi strelaca kao najbolji golgeter Sloge stoji Dragoljub Anđelković, koji je postigao 6 golova, a ove zime je napustio kraljevačku Slogu i otišao u Ventspils. Babić do Stankovića. Traži Matić pravo rješenje, dobar pas ka Lazetiću. Uspio je da sačuva loptu Marko Lazetić. Todorovski. Mitić menja stranu do Babića. Nije uspela kombinacija ove dvojice fudbalera, ali sada loš potez Viktora Amosa. Odlično uzima loptu Aleksa Mrđa, bio je neporezan Stanković u ovoj situaciji. Petković do Mića. Centrašut Mića ka Mrđi. Pokušaj Aleksa Mrđe. Lagan posao za Ivana Gutešu. Matić. Primetio je utrčavanje Babića. Matić po levom boku, ali odlučio se za povratan pas. Todorovski brži od Amosa. Izborio je iskusni Todorovski aut za svoju ekipu. Grafičar u nešto povoljnijoj situaciji, nalazi se na 8. poziciji na tabeli sa 45 osvojenih bodova. Sloga se nalazi na posljednjem mjestu na tabeli. Sigurno svaki bod znači fudbalerima Sloge, iako verovatno neće izboriti opstanak u prvoj ligi Srbije. Matić. Dobra kombinacija sa Babićem, ali sve to prati Vukutić.
Amos. Pokušaj mrđe do Žerađanina, ali na mestu Damjanac. Matić pa Stanković. Centar šut Todorovskog. Burmaz, dobar njegov potez, Burmaz. Šutirao je desnom, uslovno rečeno slabijom nogom. Borisa Burmaz lepo je prebacio loptu, šutirao volej udarcem, ali nije bio precizan. Ponovo Andrijenić ispucava loptu daleko od svog gola. Često su na ovaj način fudbaleri Sloge u prvom poluvremenu pokušavali da prenesu težište igre na polovinu grafičara. Dobro se gradi Žerađanin. Pokušao je da pronađe Zlatkovića, ali Todorovski na mestu. Lepo rešava ovu situaciju Todorovski. Sada dobro pravovremen start Gojkovića, međutim odlično u defenzivi Stanković, šalje loptu ka Burmazu. Burmaz brži od Vukutića. Traži podršku Burmaz, ali odlično sve to prati Petković. Adama. Gojković žele da odigra dupli pas sa Adamom, ali pročito je Matić njegovu nameru. Petković do Mijića. Unosi loptu u sredinu, Mijić, mali pripremi sa kontrolom lopte. Zakačila je ovde lopta u ruku desno beka Kraljevačke Sloge. Sve to dobro primetio glavni arbitar na ovom meču, Dušan Miladinović. Stanković do Todorovskog. Đurić do Damjanca. Žele da promeni stranu Damjanac, ipak stiže lopta do Todorovskog. Dobro se gradi Burmaz. Da li će šutirati Burmaz? Dvojica je fudbalera oko njega. Uspeo je Markiš da izbaci ovu loptu, sada bori se tamo na sredini terena Todorovski, pomaže mu i Stanković. Izborio je Adama, prekršaj za svoju ekipu. Sportski pozdrav iskusnog Todorovskog i Adame. Sada Stanković na poziciji desnog beka. Zatvorio je tu poziciju Todorovskog. Amos. Adama. Kombinuje sa Petkovićem. Lopta ka mrđi. Uspešno se ovde zagradio Andri Đurić bez većih problema. Uglavnom vezni fudbaleri Kraljevačke Sloge pokušavaju dugim loptama da pronađu Aleksu Mrđu, koji odlično igra leđima okrenut golu. Veoma jak i visok napadač. Jedan od najopasnijih fudbalera Kraljevačke Sloge, sada Babić, njegove bravure na sredini terena. Prekršaj Adamea. Pokazao je Ilija Babić koliko je opasan u prvi 45 minuta kada se licem okrenu ka golu u situacijama 1-1. Uglavnom bolji od protivnika. Todorovski. Prelazimo u Lazetić na igru. Damjanac lepo je primetio utočavanje Lazetića, ali Gojković na mestu. Amos. Prekršaj Nikole Stankovića. Nešto sporiji ritam igre za razliku od prvih 45 minuta. Sigurno da ovaj rezultat odgovara domaćoj ekipi. Grafičar kao favorit na ovoj utakmici sigurno će tražiti gol više. Ponovo pas ka mrđi, preleće lopta i njega i Mrkeru, ali dobar u korekciji Andri Đurić.
Gutuša ispucava ovu loptu. Žarađanin. Prati ga Matić. Dobar potez Žerađanina, ali pomaže i Todorovski Matiću. Sada više prostora za Stankovića. Traži Lazetića na igru. Nije prošla njihova kombinacija. Lopta na desnom boku kod Nića. Ispred njega Petrov. Prelazi mu Petković. Sada više prostora za Gojkovića. Gojković šutira. Izblokirao je ovo Đurić. Bori se i Stanković. Glavni arbitar odmahuje rukom. Kaže da ovde nema prekršaja ako je ostao kapitan Kraljevačke Sloge na zemlji. Sada Zlatković. Pokušao da probije po levom boku. Centrošu Zlatkovića. Lopta dolazi na drugu stativu do Mijića. Povratna lopta za Mrđu. Izblokirali su to fudbaleri Grafičara. Sada dobro se gradi Burmaz. Ostaje da leži Burmaz. Sada se on pridigao, ali više prostora za Nikolu Stankovića. Lepo je primetio Babića na levoj strani. Mali problemi sa prijemom lopte za Babića. Babić ispred njega je Markiš. Brži Babić. Ali nije bilo nikog da utrči i pošalje tu loptu u mrežu. Dobra reakcija Nemanje Andrijanića. Sada sam Amos na sredini terena. Samo dvojica fudbalera u tamno-plavim dresovima na polovini Grafičara. Čuva loptu Mrđa. Traži podršku. Prolazi mu Mijić. Dobra kombinacija njih dvojice. Mijić centrira. Sam je u kaznenom prostoru Amos, ali lopta dolazi do Zlatkovića. Dobar njegov potez. Pokušava da doda do Mrđa, ali ima Gutuša na mestu. Ponovo dobro interveniše mladi čuvar mreže Grafičara. Lazetić. Lepo dodavanje ka Babiću s polnim delom stopala. Odličan potez Babića. Babić. Pokušao je još jednom da prođe pored Markiša, ovoga puta štoper Kraljevačke Sloge na visini zadatka. Biće dvostruka izmena u ekipi Grafičara. U igru će ući Stefan Despotovski i Uroš Lazić. Lazić će verovatno ući na poziciju levog spoljnog umjesto Petrova. A izlazi i strelac, jedino pogotka za Grafičar, Borisa Burmaz. Dobra partija i Petrova i Burmaza na ovoj utakmici. Mladi Stefan Despotovski ulazi u igru. On će zauzeti tu poziciju kraj desne aut linije, dok će u vezni red preći iskusni Aleksandar Todorovski. Stefan Despotovski ove zime je prekomandovan iz omladinca Grafičara u prvi tim. Stanković, dobro dodavanje ka Matiću. Odlična kretnja Matića. Pravovremeno dodavanje Stankovića, ali falilo je malo koncentracije. Ovde Matiću kod udarca pokušao je da loboje Andrijaševića, ali nije uspeo. Nema faula ovde nad Mrđom. Stanković, pa Todorovski. Dobro, potezi Željka Žarađanina. I dalje ide Žarađanin sa loptom, šutira Žarađanin sa velike distance. Pokazat će ipak žuti karton Aleksi Damjancu zbog prekršaja nad Žarađaninom. Izdržao ipak dobro Žarađanin, uputio čak i udarac ka golu Guteše, ali nije bio precizan. Upravo lopta kod Damjanca.
Todorovski do Stankovića. Đurić. Zlatković nije uspio da pronađe Mrđu. Despotovski, njegovi prvi kontakti sa loptom na ovom meču. Todorovski izborio je faul za svoju ekipu, a bit će i prva izmena u ekipi Sloge. Na teren će ući mladi Andrija Savić sa brojem 20, a iz igre izlazi Viktor Amos. Mladi Andrija Savić, rođen 1. augusta 2000. godine, zauzet će poziciju defensivnog veznog. Biće pomoć u defensivnim zadacima Adameu. Sada stiže loptu Babić. Matić na ivici kaznenog prostora, odlaže do Todorovskog. Stanković ponovo traži Matića, dobro dodavanje, ali Vukotić dobro interveniše. Sada Todorovski, lepo je primetio Lazić. Lopta je prošla kroz peterac Kraljevačke Sloge, stigo je to Despotovski, sada Stanković centra, dobar centaršut, ali Vukotić još jednom na mestu, sada više prostora za Žerađanina. Prilika da fudbaleri Sloge krenu u kontranapad. Zastao je Žerađanin. Duel sa Matićem. Savić do Markiša. Gojković. Prišao je Mrđa na igru, ali Andrej Đurić odlično oduzima loptu. Todorovski pa Despotovski, sada nešto jači start Zlatkovića, ali sportski pozdrav ove dvojice fudbalera. Brzo je ovo izvoz Stanković. Todorovski traži Matić loptu. Stanković ponovo sa loptom. Lepo je primetio Babića, ali nije uspio Ilija Babić da prihvati ovo dodavanje. Mić. Veoma je bio agilan Milić u prvi 45 minuta. Dobro su kombinovali oni Mrđa, sada ponovo njih dvojice tako nastavljaju u drugom poluvremenu. Savić. Markiš pa Adame. Lepo menja loptu Savić ka Miću. Uspio je Mić da prihvati ovo dodavanje, ali ne prolazi pored Lazića. Todorovski do Stankovića. Mrkela do Matića. Dobro dodavanje ka Babiću, sada više prostora za njega. Babić brže od Vukotića, ali dobro je startovao štoper Kraljevačke Sloge, bit će samo gol out. Dragan Vukotić, dobra njegova partija u dosadašnjem toku utakmice. Samo 20 godina ima ovaj fudbaler. Odigrao je 12 utakmica tokom ove sezone. Sada nezgodan sudar. Na sredini terena ostali su da leže na travi jedan fudbaler Kraljevačke Sloge i grafičara.
Pridigao se Damjanac, s druge strane Mijić. Biće sve u redu sa njima dvojicom, nastavit će se utakmica. Vukotić vraća loptu skroz do Dejanića. Pokušava ponovo da pronađe Mrđu u napadu. Sada nešto kraće dodavanje ka Guteši, ali mladi golman izbacio loptu u aut. U prošlom kolu debi u seniorskom fudbalu za Ivana Gutešu. Jako je primio pogodak. Imao je nekoliko vrhunskih intervencija. Ponovo na golu grafičara i u ovom susretu. Dobro se gradi Markiš. Dobro dodavanje Savića. Više prostora za Petkovića. Odlično je primijetio Mijić na desnom boku. Centaršut Mijića na drugu stativu. Stići će to Zlatković. Traži podršku Zlatković. Prilazi mu Markiš. Adama do Savića. Dobar šut Savića sa velike distance, nije previše problema imao da odbrani ovo Ivan Guteša. Prva ozbiljnija šansa za domaću ekipu u nastavku meča. Uno je Savić svežinu u vezni red Sloge. Očigledno se radi o jako talentovanom fudbaleru. Žerađanin i Lazić u duelu. Odlaže loptu do Mijića. Traži poziciju za centaršut, ipak odlaže loptu do Žerađanina. Gojković. Lepo je pronašao Mijića. Sada mali problemi za Damjanca, uspio nekako da interveniše Babić. Spucava Lazić ovu loptu daleko od gola, ali usamljen je tamo Marko Lazetić, lako to rešava Gojković. Sada period igre kada Kraljevačka Sloga ima veći posed. Petković, Žerađanin, ulazi u kazneni prostor, Žerađanin centra, izašla je lopta pre centaršuta iz igre, a bit će još jedna dvostruka promjena u ekipi grafičara. Na teren ulaze Marong i Dejan Vidić. Iz igre izlazi Ilija Babić. Dobra partija Babića na ovoj utakmici. Ustupit će svoje mesto Marongu. Istrošio se dosta Ilija Babić. Mnogo njegovih solo prodora i u prvi 45 minuta i nastavku meča. Izlazi mladi Marko Lazetić. Ustupit će svoje mesto Dejanu Vidiću. Dejan Vidić, drugi strelac grafičar u ovoj sezoni, 4 pogotka za njega. Vidjet ćemo da li će upisati eventualno 5. pogodak na ovom susretu. Prekida glavni arbitar. Utakmicu na zemlji je ostao Adama. Morat će da mu se ukaže lekarska pomoć. Izgleda da ima problema sa grčevima Adama. Nadamo se da će biti sve u redu sa njim. Pored Vidića na terenu i Marong. Postigao je u prošlom kolu pogodak iz slobodnog udarca u remiju grafičara i do Bočice. Pridigao se Adama, bit će sve u redu sa njim. Ubrzo će Despotovski vratiti loptu u igru.
Todorovski. Damjanac do Lazića. Vratio se Adama na teren. Sa 11 fudbalera u polju, fudbaleri Sloge. Veoma se organizovano brane domaći fudbaleri kada grafičar ima loptu u svojim nogama. Sada prekrše Petkovića nad Damjancem. Todorovski pa Mrkela. Đurić do Despotovskog. Izlazi u pritisak Zlatković, za njim i Mrđa. Mirno ovo rešava Andri Đurić. Mrkela traži pravo rešenje. Otvara se Matić. Više prostora za njega. Dobro dodavanje ka Marongu. Ipak nije uspio Marong prihvati ovaj pas. Vukotić pušta da lopta izađe u gol, aut. Ponovo prilika da Nemanja Andrijanić ispuca loptu daleko od svog gola. Ovoga puta odlučili su domaći fudbaleri da iznesu loptu iz posljednje linije. Gojković pa Markiš. Stanković dobro oduzima loptu, nije došlo dodavanje do Vidića, ali tu je Marong. Dobra ideja Maronga, pas ka Todorovskom. Ostao je na zemlji iskusni Aleksandar Todorovski u duelu sa Markišom. Izbacuje Markiš loptu u aut. Ponovo će doktorska ekipa ući na teren. Pored ove utakmice igra se još 7 mečeva u okviru 33. kola Prve lige Srbije. Trenutni rezultati: Budućnost Dobanovac i Radnički Kragujevac 1-1, Dubočica IMT 1-0, Jagodina Kabel 2-3, Kolubara Borac 2-1, Loznica Zemun 3-0, Sremska Mitrovica Dinamo Vranje 1-1, Železničar Pančevo Radnički Pirot 0-0. Stanje na tabeli u Prvoj ligi Srbije: Radnički Kragujevac se nalazi na prvom mestu sa 66 osvojenih bodova. Drugo mesto zauzima Kolubara sa 65 bodova. Kabel se nalazi na trećoj poziciji sa 62 boda. Biće još jedna izmena u domaćem sastavu. U igru ulazi fudbaler sa brojem 28, Ivanović Novak. Također još jedan mladi fudbaler, rođen 2000. godine, a iz igre izlazi Nemanja Zlatković. Dobro partije i Nemanja Zlatkovića na ovom meču. Iskusni Nemanja Zlatković, 32-godišnji fudbaler, ustupio je mesto mladom Novaku Ivanoviću. Vraća loptu Dejan Vidić. Još jedan fair play potez na utakmici. Dobro interveniše Damjanac. Marong. Strpljivo gradi igru fudbaleri grafičara. Više prostora za Despotovskog. Stanković. Todorovski. Uključuje u napad i Damjanca. Lazić. Ponovo Damjanac.
Vidić. Dobro dodavanje ka Matiću, ali dobro je bio postavljen i Mijić, zagradio loptu. Lak posao za Nemanju Andrijanića. Nemanja Andrijanić, rođen 1999. godine, 23 nastupa ove sezone za Kraljevačku Slogu, u 8 utakmica nije primio go. Radi se o veoma talentovanom golmanu. Petković. Adama. Dobro potez mladog Savića. Žarađanin u delu sa Despotovskim. Sačuva loptu Žarađanin, ali dobar u defenzivi Matić. Sada start sa leđa Petkovića. Dobit će žuti karton. Nikola Petković, fudbaler rođen 1997. godine. Lopta ka Marongu, ali na mestu Vukotić. Lazić vraća loptu u igru. Lopta ka Laziću, neće stići ovo Lazić. Sada mali nesporazum u komunikaciji između Ivanovića i Mijića. Vidimo još jednu izmenu u ekipi Kraljevačke Sloge. Na teren ulazi fudbaler sa brojem 14, Đorđe Andrić, a iz igre izlazi Aleksa Markiš. Dobro partije Markiša, mnogo se trošio u defenzivi. Aleksa Markiš, fudbaler rođen 20. januara 2001. godine. Na terenu Đorđe Andrić. Prilika za Maronga da ubaci loptu u kazni prostor. Nije loš centrošut. Mrkela i evo gola. 2-1 za grafičar Mateja Mrkela. Greška u komunikaciji. Lopta izbačena u korner od strane mladog Ivanovića. Dobar centrošut Maronga, a visoki Mateja Mrkela, kapiten grafičara, još jednom pokazuje svoju dominaciju u skoku i postiže pogodak za vodstvo grafičara 2:1. Vidjet ćemo kako će sada reagovati fudbaleri domaće ekipe. Imaju gol za ostatka. Svakako su u nepovoljnoj situaciji, pošto zauzimaju poslednje mesto na tabeli. Savić pa Vuković. Nije stiglo ovo dodavanje do mladog Novaka Ivanovića. Lazić ka Marongu. Još jednom Vukotić dobar u defanzivi. Ponovo aut za grafičar. Dobar dupli pas Maronga i Stankovića. Uključuju se u napad i mladi Despotovski. Odlično je primetio Todorovskog. Centrošut Todorovskog ka Vidiću. Kačuje Vidić ovu loptu
Bio je bolji u skoku od Vukutića, ali nije uspeo da proigra Matića, niti da ozbiljnije pripreti golu Andrijanića. Vidjet ćemo da li će izvršiti još jednu izmenu Boško Đurovski. Na klupi za rezervne fudbalere nalazi se i rezervni golman Vesko Vasilev, zatim Predrag Zekanović, Lađan Rakić, mladi Sava Romovski, Filip Vasiljević i Nemanja Mirosavljević. Žele ovde Žerađanin da prevari Đurića, ali na mestu štoper Grafičara. Dobar skok Adameja. Lopta dolaze i do Maronga koji je usamljen tamo na levom boku. Neće žuriti Marong, mirno odlože do Todorovskog. Gradi se iskusni Todorovski. Malo bespotreban start Adame u ovoj situaciji. Bio je okrenut leđima, Todorovski daleko od gola Andrijanića. Dobar pas Todorovskog. Više prostora za Matića. Lepo je primijetio Despotovskog. Centrašut Despotovskog. Dobar Vuković u skoku. Lazić. Damjanac do Todorovskog. Dobro dodavanje ka Laziću. Dobar i prijem lopte. Matić pokušao je petom da proigra Maronga, ali uspjeli su da se odbrane defenzivci Sloge. Todorovski. Mirno do Stankovića. Ponovo sam na desnoj strani Despotovski. Neće sad sigurno žuriti fudbaleri Grafičara, imaju rezultatsku prednost koju im donosi nova 3 boda. Stanković, Matić, lopta za Vidića, brani Andrijanić. Brani Andrijanić, velika prilika za Dejana Vidića. Ne tako idealan udarac, ali i dobra odbrana mladog Nemanje Andrijanića. Pokušaj Maronga, dobar njegov solo prodor, nije ovo bio toliko jak udarac, ali nova pretnja Grafičara u drugom poluvremenu. Andrić. Lepo menja stranu Savić. Dobar Damjanac. Sada visoko podignuta noga Damjanca. Svira prekršaj glavni arbitar Dušan Miladinović. Prilika da se direktno ubaci lopta u kazneni prostor Grafičara. Brzo su ovo odigrali domaći fudbaleri. Ivanović, dobro dodavanje, ali ne idealan centaršut mladog Ivanovića. Lako to rešavaju fudbaleri Grafičara, ali Savić sada krade loptu. Međutim, i njegovo loše dodavanje. Marong. Matić do Stankovića. Despotovski. Sam Matić na sredini terena, dobro njegovo dodavanje. Despotovski, stativa, još jedna stativa. Imali su sada dosta sreće fudbaleri Kraljevačke Sloge. Kakav pas Matića. Učinilo se kao da će primiti loptu, čak i pogledao u drugu stranu, a onda spojio Despotovskog sa golom. Dobar udarac i mladog Despotovskog. Ali nije imao sreće da postigne pogodak, ovoga puta obe stative na strani
Nemanje Andrijanića bit će još jedna posljednja izmena u ekipi grafičara. U igru ulazi mladi Sava Avramovski, kome je ovo debi u seniorskom fudbalu, inače nastupa za omladince grafičara pod trenerskim vodstvom Miljana Stagnjajića, a iz igre izlazi iskusni Aleksandar Todorovski. Iako je igrao na dve pozicije na ovoj utakmici, veoma dobar posao je uradio iskusni 37-godišnji Aleksandar Todorovski. Ponovo Marong izvodi korner, nije loš centaršut, ovoga puta Andrijanić boksuje. Ponovo lopta kod Maronga, ponovo centaršut, ovoga puta na Vidića, ali Andrijanić hvata ovo, traži usamljenog Žerađanina u napadu, ali dobar u skoku Uroš Lazić. Despotovski. Avramovski. ...25. septembra 2002. godine je rođen Sava Avramovski. Njegove zapažene partije u dresu omladinaca grafičara su primećene od strane Boška Đurovskog. Njegov debitanski nastup u prošlom kolu sedao je na klupi, nije dobio šansu. Danas ga vidimo na terenu. Stanković centrira, gol malo i na pamet, bez većih problema za Andrijanića. Iznosi sada loptu Mijić. Veoma brz Dušan Mijić. Ostao je na zemlji, ali kaže Dušan Miladinović da ovde nema prekršaja. Izbacili su loptu fudbaleri u belim dresovima. Morat će da se ukaže pomoć Dušanu Mijiću. U narednom kolu Sloga gostuje IMT-u, dok će grafičar na svom terenu dočekati Radnički iz Sremske Mitrovice. Na klupi za rezervne fudbalere Sloge su to još dvojica rezervnih golmana, Marko Kostić i Matija Grujić, zatim Marko Rajičić, Nikola Tokalić, Uroš Aćimović, Andrija Savić i Mihajlo Jevremović. Vidjet ćemo da li će još nešto menjati mladi trener Miljan Đurović, samo 27 godina ima, šef stručnog štaba Kraljevačke Sloge. Pridigao se Mijić, nadamo se da će sve biti u redu sa njim. Vratit će Mrđa loptu u Guteši. Zaista jedna fer i korektna utakmica. Despotovski. Damjanac pa Lazić. Vidjet ćemo koliko će se još igrati do kraja utakmice. Da li će produžiti meč eventualno Dušan Miladinović. Svih 5 izmena u ekipi grafičara, sa druge strane 3 u ekipi Sloge. Dobro oduzima loptu Vidić, ali dobar start Andrijanića. Stanković pokušao je da pronađe Maronga, ali presekao je ovaj pas Petković. A onda napravio i potez više, bit će aut za ekipu grafičara. Vidić dobro prihvata ovu loptu. Despotovski. Okreće stranu Đurić. Damjanac do Mrkele.
Marong žele da upusti Lazića, možda brzopleta odluka, sada Ivanović pokušava da pronađe Mrđu, ali Mrkela sve to prati, mirno vraća loptu do Guteše, ne želi da rizikuje mladi Ivan Guteša, šalje loptu daleko na polovinu sloge, ali gde je prihvata Marong. Stanković, ponovo Despotovski. Đurić do Damjanca. Sam je Lazić na levom boku, sada njegov potez više, oduzima loptu mladi Savić, pokušava da pronađe Žerađanin, ali ponovo dobar u skoku Mate Mrkela. Umirili su igru fudbaleri Grafičara, mirno čuvaju loptu, imaju rezultat koji im donosi nova 3 boda. Đurić do Vidića. Prihvata Vidić ovo dodavanje. Stanković, lep pas do Maronga. Lopta ka Matiću, Matić. Šutira Matić preko gola. Mogu je Grafičar da dođe i do trećeg pogotka na ovom meču. Dobro dodavanje Maronga. Matić je sve uradio kako treba, ali šutirao preko gola. Igraće se još 3 minuta. Kaže četvrti arbitar na ovom meču, Ivan Nikitović. Bori se odlično Stanković. Smatra ovde Dušan Miladinović da je činio prekršaj. Ukoliko Grafičar do kraja ostvari pobedu i uzme nova 3 boda, ostaće na 8. poziciji na tabeli sa 48 osvojenih bodova, dok Sloga ostaje na začinju tabele sa 26. Pokušao je Savić da pronađe Ivanovića, dobra reakcija Mrkele. Žerađanin traže poziciju za udarac, blokira to Despotovski, lopta kod Adame. Adame šutira, šut sa velike distance Adamea, lopta odlazi daleko preko gola. Sada neće žuriti ni mladi Ivan Guteša. Još manje od 2 minuta do kraja meča. Dobar skok Vidića, Marong. Šutira Marong i 3-1 za Grafičar. Prelep gol Maronga. Bio je strelac i u prošlom kolu, a sada postiže njegov treći pogodak ove sezone. Odličan skok pre toga Vidića, a onda sve fudbalski uradio Marong, šutirao iz prve sa velike distance. Nemoćan je bio u ovoj situaciji Nemanja Andrijanić i Grafičar na kraju dolazi do ubedljive prednosti. Zaista prelep pogodak Maronga, šteta što nemamo usporeni snimak da vidimo ovu majstoriju. Osmesi na licu fudbalera Grafičara. Iako su se fudbaleri Sloge zaista borili tokom čitave utakmice i stvarali šanse, Grafičar na kraju zasluženo dolazi do ubedljive prednosti. Andrić. Adama Pasavić. Lopta ka Gojkoviću, snašao se kapitan Grafičara u ovoj nezgodnoj situaciji. Sada Avramovski pokušao je da pronađe Vidića, a u ovom trenutku glavni sudija Dušan Miladinović je označio kraj utakmice. Čak 4 gola na gradskom stadionu u Kraljevu, pobjeda Grafičara u 33. kolu Prve lige Srbije rezultatom 3-1, iako su
domaći fudbaleri bili ti koji su poveli na ovoj utakmici golom Žerađanina u 11. minutu. Prvo je izjednačio Burmaz iz 11-terca, a u nastavku meča prvo je Mateja Mrkela posle udarci iz ugla i centrošuta Maronga doveo Grafičar u prenos, da bi konačan rezultat u 92. minutu postavio Usman Marong. U narednom kolu Grafičar na svom terenu dočekuje Radnički iz Sremske Mitrovice, dok kraljevačka Sloga gostuje IMT-u. Danas ste uživjeli u još jednoj fudbalskoj predstavi prvotimaca Grafičara. Mi se vidimo narednom prilikom. Sportski pozdrav!